Uz moju bih, dalje je bliže. Dobar dan, dragi naši gledaoci. Dobrodošli u još jedno izdanje Biznis magazina Kapital. Ove sedmice donosimo vam mnogobrojne sadržaje, prvo ćemo sa onim lijepim. Nakon odluke Evropske unije da se pileće meso iz Bosne i Hercegovine može izvoziti na njeno tržište, održan je i sastanak predstavnika Ministarstva vanjske trgovine Bosne i Hercegovine, Ureda za veterinarstvo i peradara. Osim zadovoljstva zbog još jednog velikog uspjeha, bila je to prilika da se otvore pitanja oko sprečavanja necarinskih barijera, ali i mogućnosti da za pilećim mesom krene izvoz konzumnih jaja. Dozvola za izvoz pilećeg mesa je sjajna vijest za BH ekonomiju. Prve isporuke mogu krenuti za 50-ak dana, čim se u sistemu Evropske unije uspostavi validna lista. Na njoj će za sada biti 4 izvoznika iz BH, koji su prošli mukotrpan proces monitoringa. Mnogo toga treba da donese izvozna dozvola, prije svega i za naše preduzeće Madi i za kompletan ovaj sektor. Nova zapošljavanja, nove količine, nove kapacitete, nove financijske tokove. Ovo je zaista jedna dobra vijest. To je bio jedan od naših zajedničkih ciljeva u kome su učestvovale nadležne institucije Savjeta ministara, znači ministarstvo, kancelarija, nadležne inspekcije i druga nadležna tijela iz Republike Srpske Federacije distrikta Brčko i naravno proizvođači i svi kooperanti, a ima ih više desetina ili stotina i u jednom i u drugom entitetu. Peradarstvo je potentan sektor u Bosni i Hercegovini, a uskoro se očekuje da bar 10 kompanija ispuni uslove za dozvole Evropske unije koje mogu proizvesti 50.000 tona pilećeg mesa. Nakon velike pobjede, BiH se mora spremiti i za druge bitke. Moguće je da očekujemo i barijere od onih zemalja gdje će naši proizvođači da izvoze. Za te barijere moramo se pripremati kao što je to bio slučaj sa mlijekom. Osim toga, u BiH se moraju spriječiti zloupotrebe koje se dešavaju sa uvozom smrznutog pilećeg mesa iz trećih zemalja koje se ovdje odleđava. To direktno pogađa 52 domaće kompanije sa preko 300 kooperanata i više hiljada radnih mjesta. Za njih je važno što iz Ureda za veterinarstvo očekuju da uskoro se dobije i dozvola za izvoz konzumnih jaja za preradu. Mi pripadamo jednoj vrlo potentnoj grani i da sigurno nećemo na zahtjevnom evropskom tržištu imati ulogu outsidera. Za izvoz konzumnih jaja potrebno je da bude odobren plan za kontrolu salmonele. To bi otvorilo vrata Evropske unije za pite iz BiH, ali i druge kompozitne proizvode od konzumnih jaja. Jedinstvena dionica autoputa Sarajevo-Beograd je usaglašena. Naredni potez je verifikacija u predsjedništvu, a onda pregovori s Turskom. Ova trasa rezultat je pregovora unutar Bosne i Hercegovine, jer je, podsjećamo, Turska već rekla da očekuje usaglašen dogovor. Od Rače preko Bijeljine, Brčkog, od Lončara prema Tuzli i dalje prema Sarajevu. Preko Pala, Rogatice, Višegrada i tu se pravi konekcija za Goražde. I mi smo danas razgovarajući na tu temu usaglasili da upravo jedna takva dionica bude jedinstveno predložena i ona će biti i formalno ucrtana u kartu Bosne i Hercegovine u narednih 7-10 dana kako bi mi mogli na predsjedništvu dalje to prihvatiti kao jedinstven predlog i uputiti Turskoj državi na dalje odlučivanje i dalju proceduru. Kompromisi su bili neophodni. Ipak, kako tvrde, mora se od nečega krenuti, a onda će i ostali krajevi lakše biti priključeni. Spojnica Republike Srpske sa dijelom autoputa koja je već prošla Užice ide na Vardište i kao takva Sarajevo-Vardište je ovaj nastao koridor koji je spomenut preko Pala, Rogatice i tako dalje. Tu je federacija i na parlamentu i na vladi iskazala interes da se svakako uključi i Goražde, tako da bi uz ovaj koridor napravili taj neki tehnički odvojak i uključili i Goražde. Za Goraždane taj tehnički priključak nije dovoljno jasno definisan. Kažu, ovom kraju učinjena je velika nepravda. To je ekonomsko pitanje i zaustavit će se potpuno dalji privredni razvoj i rast čitave istočne Bosne, a posebno bosansko-polskog kantona Goražde. Za Tuzlu to je veliki pomak. Očekuju ekonomski napredak. To je zato što bi to bila jako važna investicija koja bi zaposlila mnogo ljudi i povezala najpotentniji dio Bosne i Hercegovine i sa Zeničkim kantonom i sa glavnim gradom Bosne i Hercegovine.
kao i sa Beogradom. 3 milijarde eura ovaj projekat će koštati. O načinu plaćanja tek će se pregovarati. To su okviri veoma povoljnih kreditnih aranžmana, ukoliko o njima razgovara. Ovaj aranžman bi morao da bude povoljniji od toga, ako je kredit. Ali računa se da jedan dio tih sredstava će biti naravno i grant. U tom pogledu, rekao sam već, preostaje da se tek razgovara o toj temi. Turska je već ranije najavila da o samoj trasi treba da odluči Bosna i Hercegovina. U prethodnoj godini bivši član predsjedništva Bakir Izetbegović najavio je to kao sjajan projekat koji bi bio izveden bez kredita, kako je tada rekao, praktično besplatno. Priča o povoljnijem aranžmanu plasirana je bila iz vlade Srbije, ali se ubrzo nakon toga sve okrenulo na priču o kreditu. Najavljenog povećanja kamata na kredite u Bosni i Hercegovini neće biti. Iako politički rizik u zemlji usložnjava situaciju, promjene na međunarodnom planu neće bitnije utjecati na Bosnu i Hercegovinu. Građani Bosne i Hercegovine mogu očekivati čak blago smanjenje kamatnih stopa. Upravo tim potezom banke bi mogle ostvariti rast kreditne aktivnosti. Referentna kamatna stopa koja se utvrđuje na evropskom međubankarskom tržištu za valutu euro, Euribor, blago raste u drugoj polovini ove godine. Profesor na Ekonomskom fakultetu u Sarajevu, Željko Šajn, tvrdi da je riječ o malim promjenama, koje barem za sada bitnije ne mijenjaju vrijednost evropske međubankarske stope. Upozorava da nerazumna i neracionalna politička situacija najviše košta građane Bosne i Hercegovine. Ako je u jednoj Švicarskoj ili Njemačkoj uređenim zemljama kreće se od 0,0 referentna kamatna stopa, kod nas odmah dodaje 2 do 3, dakle procentna poena na kamatnu stopu, pa je kod nas recimo start 2 ili 3%, pa se onda dodaje dakle taj nivo kamatnih stopa u domaćim bankama koje posluju ovdje. U Udruženju banaka Bosne i Hercegovine tvrde da će period niskih kamatnih stopa još dugo ostati. I sve promjene koje se mogu očekivati u ovoj godini se događaju u promijelima. Promjene u promijelima Euribora ne mogu utjecati realno na promjenu kamatnih stopa na kredite, same po sebi s time što na promjenu kamata utječe i politička sigurnost zemlje. A najveći dio kredita u Bosni i Hercegovini, 54,1%, vezan je valutnom klauzulom za euro, što znači da će biti pogođen rastom Euribora. Prema podacima Centralne banke Bosne i Hercegovine, od ukupnih 19,5 milijardi maraka datih kredita, 10,5 milijardi maraka je indeksirano u evropskoj valuti. Još jedan od razloga zašto kamate neće rasti su ponuda i potražnja novca i kredita. Puno veća je ponuda kredita u Bosni i Hercegovini nego potražnja, što znači da je realno očekivati s te pozicije i neko smanjenje kamatnih stopa, a ne povećanje, jer još uvijek će biti i u ovoj godini ponuda za kreditima puno veća. Uprkos tome što Bosna i Hercegovina ima više depozita od kredita, pa zbog toga i kamatne stope na depozite mogu rasti, prethodna dva faktora sprječavaju rast kamata na kredite. Nagli rast kamatne stope zadnji put u Bosni i Hercegovini zabilježen je 2008. godine, u vrijeme svjetske ekonomske krize. Od tada nije bilo većih promjena. Ukoliko do 2025. godine Bosna i Hercegovina ne prihvati evropske uslove proizvodnje, umjesto izvoznika električne energije postaće uvoznik. Iz tog razloga izgradnja Boka 7 termoelektrane u Tuzli mora se realizovati. Federalni zastupnički dom treba da se izjasni da li je za garanciju od kredit u iznosu od 614 milijuna eura za izgradnju bloka 7. U isto vrijeme energetska zajednica upozorava zastupnike da ne odobravaju nezakonitu garanciju za kreditno zaduženje za izgradnju. Blok 7 najavljivan je kao veliki projekat. Izgradnja ovog bloka omogućila bi zamjenu blokova 3, 4 i 5 i već ugašene blokove 1 i 2. Iz Elektroprivrede prije nekoliko mjeseci tvrdili su da bez njegove izgradnje ne bi mogli podmiriti vlastite potrebe za električnom energijom. Ovi postojeći blokovi svakako moraju biti ugašeni do 2023. godine. Smatram da još nije vrijeme da parlament donese takvu odluku. To je odluka o zaduženju države Bosne i Hercegovine od 1,5 milijardi konvertibilnih maraka. Energetska zajednica traži odlaganje gradnje jer nisu ispunjeni uslovi garancije za kredit. Ipak, Vlada Federacije i Elektroprivreda Bosne i Hercegovine dovoljni su garanti. Iz Elektroprivrede ranije je rečeno da su svi uslovi ispunjeni.
Postavlja se pitanje zašto je jedan ponuđač. To pitanje su postavljali u bivšem sazivu parlamenta federacije. Nameće se i mišljenje da evropske i svjetske kompanije nisu zainteresovane da investiraju u ovakve projekte. Radilo se o famoznom projektnom partnerstvu, netransparentnom, nekad su srušili projekat Alpika jer je bila jedna ponda, danas govorimo o jednoj pondi kineske korporacije. Blok 7 projektovan je prema ekološkim standardima Evropske unije. Isparavanje sumpor dioksida bilo bi za 30 puta manje. Bosna i Hercegovina na svom putu dekarbonizacije i ulaska u Evropu kroz zamjenske blokove postiže ekološke efekte. Smanjivanje emisije CO2, smanjivanje polutanata, zagađivača, SO2, NOx i ostali, i postiže evropske norme. Federacija Bosne i Hercegovine treba izgraditi najmanje jedan blok kako bi bila i dalje energetski neovisna u granicama Bosne i Hercegovine, kako ne bi uvozili električnu energiju. Eksploatacija uglja u Bosni i Hercegovini je još uvijek 60%. Gradnja bloka 7 investicija je koja košta 1,5 milijardu maraka i najznačajnija je posljeratna investicija u Bosni i Hercegovini. Iz Tuzle ćemo do Zenice. Izgradnja hidroelektrane Vranduk trenutno izgleda kao nemoguća misija. Trenutno na gradilištu su radnici koji vraćaju stanje u prvobitno. Nakon što je austrijski Strabag prije godinu i pol izašao iz projekta, druga dva poslovna partnera nisu uspjela promijeniti dijelove ugovora kod Evropske banke za obnovu i razvoj. Radnici na gradilištu. Prva je slika koju zatičemo na Vranduku. Od velikog i pompezno najavljivanog projekta izgradnje hidroelektrane Vranduk ostalo je jedno veliko ništa. Što možete i da vidite ovdje iza mojih leđa. Ove radnike koji vidite i ove bagere, oni ne služe dakle za gradnju hidrocentrale kako je najavljivano. Naprotiv, oni moraju vratiti stanje u prvobitno. Kako sada stvari stoje, projekat vrijedan 127 miliona maraka, koji je najavljivan i kao projekat vijeka, propao je. Ovo gradilište imalo je tri otvaranja, polaganja kamena temeljca. Prvi put to se desilo 15. septembra 2010. Otvarali ga Haris Ilajđić i Amer Jerlagić. 4 godine poslije Nermin Nikšić. Nakon toga Bakir Izetbegović i Fahrudin Radončić 2016. I šta se dešava? Iz projekta se sredinom 2017. godine povukao Strabag, nakon čega se kompanije Končar i Euroasfalt nisu uspjeli dogovoriti sa Evropskom bankom za obnovu i razvoj o izmjeni ugovora i nastavku radova. U mjesnoj zajednici Vranduk tvrde da je projekat propao. Ja sam razočaran što se ovo sve ovako odvija, ali nadam se ipak da će razum preovladati i da će ovo ipak jednog dana biti objekat na koji čekamo i mislim da bi u svakom slučaju dobro došlo i ovoj zajednici ovdje, a i širo. Dođu pa otvore, pa onda opet zatvori, pa se ne radi. Pa... Evo ja sam živio ovdje gore u Veselu, ovdje treba nama da oslobode put, da nam napravi neki novi put. To nije nikad ni uradio, ni ništa. Samo se nešto petlja, samo obećanje ludo. Kao obećanje ludom radovanje. Ipak lider SDA Bakir Izetbegović tvrdi da će gradilišta ipak biti. Imamo sredstva za Vranduk. Imali smo izvođača, sad će biti za Vranduk i grad će se Vranduk. Amer Jerlagić bio je na čelu Elektroprivrede kada je gradilište Vranduk prvi put otvoreno. Tvrdi da je u pitanju pravni aspekt jer je jedan od partnera izašao iz projekta i kako je rekao tuži samog naručioca. Spominje se čak i arbitraža. Arbitraža je, rekao bih, jedno od najtežih i najlošijih rješenja jer vrlo dobro znamo ko na arbitražama gubi i ko dobiva. Velike sile, velike zemlje dobivaju na arbitražama, male države, male zemlje nejake gube na arbitražama. Bojim se da bi to bio gubitak za Bosnu i Hercegovinu, za Elektroprivredu Bosne i Hercegovine. Nezvanično Strabag je u minusu blizu 20 miliona maraka. Od Elektroprivrede ni riječi. Ovaj projekat tri puta je najavljivan kao pokazatelj stabilnosti i snažnog ekonomskog zamaha u našoj zemlji. Od svega toga postao je poznati predizborni projekat. Treći po redu ekonomski forum Bosne i Hercegovine u organizaciji Ekonomskog fakulteta održan je u Sarajevu.
Cilj foruma bio je okupiti investitore i političare iz Bosne i Hercegovine i regije kako bi se govorilo o problemima u ekonomiji i shodno tome pokušala naći adekvatna rješenja. Prema riječima organizatora, najbolji i najuspješniji je do sada održani forum. Unapređenje poslovnog ambijenta, konkurentnost i privlačenje stranih investicija osnovni su prioriteti foruma. U tom tonu poruku je poslao i predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine kazavši da je svjestan da je BiH ekonomija nije u sjajnoj situaciji, osim što su nam neophodne strane investicije. Jako je važno da se i domaćim privrednicima stvori povoljna ekonomska klima. Centralna banka mora biti u funkciji domaće ekonomije, kazao je Dodik, te se založio za redefinisanje bankarskog sistema. Kako mislite u okviru ovoga kursa konvertibilne marke prema euru i sistema currency boarda da možemo da budemo konkurentni? I kako možemo da obezbedimo dobar i stabilan izvoz? Mnogi su istakli da je upravo 2019. godina ključna za ekonomski razvoj Bosne i Hercegovine. Šef delegacije Evropske unije u BiH Lars Gunnar Wigemark istakao je da su pred novim političarima dva ključna zadatka. Prvi je ubrzati proces EU integracija i provoditi preporuke EU komisije, a drugi nastaviti s reformama. U fokusu ovog foruma bila je ekonomska saradnja sa Austrijom, tako je sajmu prisustvovalo oko 50 investitora iz ove zemlje. Moderator panela koja je govorila o važnosti ekonomske saradnje ove dvije zemlje kaže da se što prije moraju otkloniti barijere koje su našu zemlju udaljavale od investitora. Vezano za unapređenje poslovnog okruženja, to je sigurno kako i na koji način ovu zemlju napraviti i sigurnom i stabilnom, predvidivom, jer u biznisu je, čini mi se, temeljna stvar je predvidivost i stabilnost. Da je krajnje vrijeme da država shvati važnost da se potpuno posvjeti napretku ekonomije, poručili su udruženja stranih investitora. Realni sektor odavno je uputio svoje apele. Mi smo svoje preporuke oblikovali u izdanju Bijele knjige koje ćemo izdati za nekoliko mjeseci kad se formiraju sve zakonodavne izvršne vlasti i očekujemo zaista da će konačno i glas realnog sektora, glas onih koji privređuju, koji stvaraju neke nove vrijednosti biti poslušan. Forum je okupio oko 1000 investitora. Prema riječima organizatora, najuspješniji je do sada održan. Jasni problemi, jasne poruke i mnoge optimistične najave prelamale su se kroz sve panele ovogodišnjeg foruma. Više puta ponovljena je izreka Jeffrey Sachsa koja kaže što duže čekate, manje je zabavno. Ako čekate do kraja, cijela ekonomija je uništena. Simbolična poruka. Odmah nakon održanog foruma razgovarali smo sa Kemalom Kozarićem, bivšim guvernerom Centralne banke Bosne i Hercegovine i trenutnim ambasadorom BiH u Beču. Kozarić je bio moderator sesije koja je govorila o ekonomskoj saradnji Bosne i Hercegovine i Austrije. Upravo je Austrija bila u fokusu ovog foruma. Intervju pogledajte u nastavku. Dobar dan, gospodine Kozariću. Hvala vam što govorite za Business Magazine Capital. Dobar dan, hvala i vama na pozivu. Evo forum, ekonomski forum, treći po redu, kažu najuspješniji do sada, mnogo učesnika, mnogo gostiju. Vi ste bili moderator sesije ekonomske saradnje između Austrije i Bosne i Hercegovine, znamo da je ta saradnja dobra, ali evo, o čemu ste govorili, šta je zaključak, kako možda poboljšati da ta saradnja bude još bolja? Pa sigurno da Republika Austrija je jedan od najvažnijih ekonomskih partnera Bosne i Hercegovine, jer poznato je da je to najveći investitor Bosne i Hercegovine. 1.300.000.000 eura investirano od strane Austrije u Bosnu i Hercegovinu. Negdje oko 200 firmi iz Austrije egzistira u Bosni i Hercegovini i zapošljava negdje oko 7.500 Bosanaca i Hercegovaca, što je vrlo značajno. Posebno su aktivni u metalnoj industriji, negdje 37% ukupnog izvoza Bosne i Hercegovine pripada metalnoj industriji, a od toga 50% se izvozi u Austriju i Njemačku, tako da s te strane austrijsko tržište nam je izuzetno bitno. Austrija je također zemlja gdje mi imamo suficit, znači 145% je pokrivenost uvoza izvozom, što je jako bitno jer to pokazuje da su naši proizvodi prepoznati kao kvalitetni na austrijskom tržištu, a s druge strane u Austriji trenutno živi negdje cirka 160.000 naših stanovnika i imamo jednu veliku, rekao bih, grupaciju studenata od 3.000 cirka koji studiraju u Beču i Gracu, gdje su najbolji na svojim fakultetima, bilježe značajne rezultate i ja se iskreno nadam da će većina njih se vratiti u Bosnu i Hercegovinu da
svoje znanje implementira u Bosni i Hercegovini. Nažalost, jel, imamo obrnut proces da mnogi mladi ljudi žele da odlaze u Bosni i Hercegovini. To je isto bila tema na našem panelu, kako zadržati mlade ljude, kako im pružiti šansu, jer sigurno je da ako Bosna i Hercegovina ima neki vrijedan resurs, da su to sigurno mladi ljudi koji danas ovdje se educiraju, završavaju fakultete i koji su spremni za tržište. Nažalost, stopa od skoro 50% nezaposlenih mladi ljudi je deprimira i može se razumjeti ta njihova želja da odlaze, ali vlasti na svim nivoima se moraju posvetiti tom problemu na neki način, da kažem, otvoriti neke prilike za te mlade ljude. Da budem do kraja iskren, znači nije to samo problem Bosne i Hercegovine, to se dešava u cijelom regionu i u Srbiji i u Hrvatskoj, pa i u Sloveniji, znači i u Makedoniji, Crnoj Gori, znači jednostavno te migracije iz jednog dijela Europe u razvijeni dio Europe su prisutne i nažalost će trajati. Činjenica da evo imamo šansu da dobijemo kandidatski status možda će popraviti situaciju i biti jel nešto povoljniji ćemo biti kad dobijemo kandidatski status za investitore, ali preduslov svih investicija jeste politička stabilnost. Tako da s te strane se iskreno nadam da će se naći snage za dogovor da se formiraju vlasti na svim nivoima i da se uzme, rekao bih, ova reformska agenda pred sebe i da se jedna po jedna stvar rješava u korist ekonomije. Da ekonomiju stavimo u prvi plan, a da politiku stavimo negdje u drugi plan, mada je to uvijek vezano jedno s drugim. Mi upravo ekonomskim forum smo tako koncipirali da potičemo ekonomske teme, da otvorimo dijalog između akademske zajednice, onih koji donose danas odluke, znači izvršne vlasti, zakonodavne vlasti i poslovne zajednice. Znači s te strane mislim da smo uspjeli, jer danas je recimo bilo 50 predstavnika austrijskih firmi koji su došli samo na ovaj forum iz Austrije. Znači to je velika stvar da ipak smo potencijalno interesantni potencijalnim investitorima i to treba gajiti, to treba razvijati, te odnose treba na neki način poboljšavati i ja se iskreno nadam da će se ići u tom pravcu. Znači Austrija stvarno jeste prijateljska zemlja i politički, znači ona nas cijelo vrijeme podržava na evropskom putu. Sada poznato je da u maju su izbori za Europski parlament i ja se iskreno nadam da će ta momentum koji je okrenut prema Zapadnom Balkanu će se nastaviti i da ćemo mi moći, jel, kako neki kažu, po principu regate, znači da zemlje uđu Zapadnog Balkana u Europsku uniju i da postanu dio te porodice, jer geografski jesmo već u Europi, samo što ne pripadamo toj familiji. Evo, kazali ste 50 investitora iz Austrije. Što oni kažu? Koje su zamjerke kad oni žele da ulažu u Bosnu i Hercegovinu? Znamo da su mnoge barijere ovdje prisutne za strane ulagača. Pa, trgovinski savjetnik gospodin Mandl je imao prezentaciju i istakao je tri glavne prepreke, a to je upravo ova politička složenost, kako je on nazvao Bosna i Hercegovina, jer često investitori se izgube u dobivanju raznih dozvola od raznih nivoa, tako da s te strane nekada moraju dobro da razumiju situaciju u Bosni i Hercegovini, na koji način Bosna i Hercegovina funkcionira, da bi mogli da ispune te sve zahtjeve od raznih nivoa vlasti za određenim dozvolama. S druge strane, birokratski aparat, znači dosta je komplikovan i to dugo traje, što također, rekao bih, obeshrabruje potencijalne investitore. I treće, pominju korupciju kao potencijalni problem. Pod korupcijom podrazumijevaju pa čak i ove neke komplikacije koje malte ne usporavaju ili odvraćaju potencijalni investitor. To su tri osnovna problema. Mi smo svjesni tih problema i naravno da oni koji su danas na pozicijama trebaju da rade, da se to eliminiše u najvećem broju slučajeva. Znamo da je to proces. S druge strane, mi smo 91. po atraktivnosti ulaganja u Bosni i Hercegovini, znači 90 nekih sretnijih mjesta postoji, jer kapital je plašljiva roba i on traži sigurnost. Tako da moramo prije svega sami sebi pomoći, vrijeme nam nije saveznik
i jednostavno, jel, ukoliko želimo da ovi ljudi ovdje ostanu, da se zadrže, posebno mladi ljudi, moraju im dati šansu. Cilj foruma upravo je bio da privuče i političare i investitore. Jeste li vi vidjeli, imali zainteresovanosti političara da se riješe ovi problemi? Pa, bili su, forum je otvorio predsjednik predsjedništva, bio je ministar ekonomije gospodin Šarović koji je dosta uradio za biznis u Bosni i Hercegovini, bio je premijer Novalić koji je još uvijek premijer i najavljen je kao novi budući premijer, jel svi su oni deklarativno za biznis i za uklanjanje tih prepreka, ali moramo vidjeti na sceni akciju, što bi rekli akciju, i da se te stvari pokušavaju da probleme eliminišu, a da one prednosti koje imamo da budu u prvom planu. Predsjedavajući predsjedništvo Bosne i Hercegovine Milorad Dodik kazao je da centralna banka mora da bude u funkciji domaće ekonomije. On se založio za redefinisanje bankarskog sistema. Šta vi mislite o tome? Ja sam bio dugo u centralnoj banci i znam da monetarna stabilnost kao prvi cilj svake centralne banke i Bosne i Hercegovine je izuzetno važna i za svaku ekonomiju. Monetarna stabilnost koju mi već godinama posjedujemo ne bi smjela biti dodirnuta i pripadnik sam oni koji čuvaju, rekao, monetarnu stabilnost, jer to je sigurno dobar znak za sve investitore da njihova imovina, njihov kapital neće biti devastiran i da, znači, je niska inflacija i da je valuta domaća stabilna, pokrivena čvrstom valutom sidro-eurom, i s te strane ne bi se upustio u redefinisanje monetarne politike bez nekih velikih analiza i bez velike potrebe. Jer mislim da smo mi dobili rezultate i da vidimo rezultate ponašanja centralne banke. S te strane ja sam pripadnik onih koji vole monetarnu stabilnost, koji ne vole inflaciju niti neke izazove pred centralnom bankom. Što se tiče bankarskog sektora, 26 banaka u privatnom vlasništvu, one su dobro kapitalizirane, likvidne su, čak su prelikvidne. Ja sam također ovdje otvorio pitanje kamatnih stopa. Mislim da su one prevelike za iste proizvode u Austriji i u Bosni i Hercegovini. Ista banka daje po 2-3 puta veće kamatne stope u Bosni i Hercegovini. Uvijek oni govore, i taj predsjednik banke odgovorio, rizik zemlje i tako dalje. Sve to stoji, ali mislim da to nije toliko, jer banke posjeduju instrumente da zaštite svoj kapital. Tako da ja lično mislim da ima prostora da se kamatne stope snize, posebno za realni sektor, za biznis, za građane, i da na taj način se pomogne biznis s te strane. Tako da, jer evo, samo činjenica da je prošle godine oko 350 miliona profit bankarskog sektora govori da upravo ova razlika, kamatni spread koji je mnogo veći nego u EU, i to sam spominjao, u EU je negdje od 1 do 1,5%, kod nas od 3 do 4%. Znači, 3 puta skoro veći kamatni spret, a to je razlika između pasivne i kamatne stope. To je neodrživo na dugi rok i mislim da tu ima prostora za poboljšanje. Evo, čuli smo unapređenje poslovnog okruženja, strane investicije. Koja je vaša poruka sa ovogodišnjeg foruma? Pa ja sam ohrabren dolaskom ovih 50 biznismena i mislim da šanse postoje, posebno kad je u pitanju drvna industrija. U aprilu mjesecu u Beču će biti jedna konferencija gdje će biti pozvani svi prerađivači i proizvođači i drveta i namještaja. Mislim da oni imaju veliku šansu gore na tom tržištu, jer naš namještaj već je prisutan u Austriji. S druge strane, turizam, zdravstveni turizam, energija, infrastruktura, i lično mislim, ukoliko bude političke stabilnosti, a bit će, ja se nadam, i ukoliko vlasti i vlade na svim nivoima prepoznaju ove slabosti i počnu ih eliminisati, da će se ambijent nešto popraviti. Tako da, evo, blagi sam optimista, mislim da nemamo druge domovine osim Bosne i Hercegovine i trebamo učiniti sve da poboljšamo i sebi i drugima život, jel, kako svi građana Bosne i Hercegovine, tako i biznisa, jer na kraju krajeva bez posla je teško da se živi, tako da s te strane nema nikakve dileme. Hvala vam mnogo što ste izdvojili vrijeme za naš studiju. Hvala, super. Toliko za danas. Vidimo se za 7 dana. Vi ne mijenjajte kanal i ostanite uz program TV1 i u nastavku. Doviđenja.